Masovne grobnice. Među dokazima koje su sudije koristile da bi odredile broj ljudi koji su pobili bosanski Srbi bio je i iz masovnih grobnica gdje su žrtve sahranjene. To su bila mjesta primarne grobnice gdje su tijela žrtava pokapana odmah nakon što su pobijeni. At the moment we know of 43 mass grave sites in total. 23 of those had been exhumed by ICTY. The remainder were handed over to the Bosnian Commission for Missing Persons, which were all secondary graves, which we were unable to exhume. Snage bosanskih Srba su kasnije rasturili te primarne grobnice u nastojanju da prikriju zločine. U periodu od nekoliko nedjelja u septembru i oktobru 1995. uklonili su tijela iz primarnih grobnica i ponovo ih ukopali na drugim lokacijama. To su sekundarne grobnice. Kad sam počeo da kopam, ne znam koliko vremenski sam kopao, neko je prišao i rekao da ugasim mašinu i da izađem iz mašine. Ja sam bio okrenut leđima, čuo sam da dolazi vozilo, kamion. Kad je došao tu kamion stao je, čula se vika, izlazi napolje i tako. Nakon toga, posle nekog perioda kraćeg, čuli se rafale. Vidio sam leševe i nisam brojao, samo sam, ovako sam prolazio, pogledao i okrenuo glavu, nisam mogao da gledam. Ne znam stvarno koliko je bilo leševa. Kasnije sam vidio da su bili u civilnim odjelima. Primary graves are graves in which the people or the victims were initially placed after their death or indeed were executed whilst in the graves or near the graves. The other graves, the secondary graves, are those graves which have been created since that time and the bodies from the primary graves have been moved to the secondary graves. Dana 14. septembra 1995. glavni štab Vojske Republike Srpske izdao je naređenje broj J2341. Tim naređenjem izdatim u ime generala Ratka Mladića odobreno je izdavanje 5 tona dizel goriva D2 za izvođenje inženjerijskih radova u zoni odgovornosti Drinskog korpusa. To naređenje je upućeno komandi Drinskog korpusa i sektoru za pozadinu glavnog štaba. Na uvid je dostavljena kopija Zvorničkoj brigadi. Treba napomenuti da se u naređenju precizira da se gorivo mora dopremiti u kasarnu u fabrici Standard u Zvorniku i isporučiti kapetanu Miloradu Trpiću, te da je on odgovoran za precizno vođenje broja motočasova, rada inženjerijskih mašina i pravdanje potrošnje goriva. U vezi sa tim naređenjem, tehničko odjeljenje glavnog štaba izdalo je naređenje broj 10/34/2-3/701, kojim se gorivo izdaje Drinskom korpusu. This primary grave has been disturbed. The grave at Kuzluk has been disturbed. The primary grave at the dam near Petkovski has been heavily disturbed. The graves at Orahovac, which is known as Lizete, have been disturbed. To the south of the map, the grave at Konjević Polje 1 and Glogova 1 and Glogova 2 have been disturbed. The remaining primary graves indicated in red have not been disturbed. Ovi koji su bili ispred mene su počeli tovari mašina da im donosi to tijela uz pomoć tih radnika civilne zaštite. Tako je počeo taj utovar. Dana 14. septembra 1995. vratio sam se sa terena u Zvorničkoj brigadi. Dežurni oficir me obavijestio da je zvao dežurni iz Drinskog korpusa da Trpić treba da preuzme 5 tona goriva za zadatak. Nazvao sam Drinski korpus i razgovarao sa dežurnim, ali on nije ništa znao o gorivu. Oko 5 do 10 minuta kasnije nazvao me Popović, koji me je pitao kako ja znam za to gorivo. Rekao sam da mi je to rekao dežurni oficir. Popović mi je rekao da su dežurni nesposobni i da su pogriješili.
Pandurević je stigao sljedećeg dana 15. septembra i ja sam mu ispričao priču o gorivu. Pošto je išao u Drinski korpus, Pandurević mi je rekao da će Popović i njegovi ljudi raditi na ponovnom pokopavanju muslimana, zarobljenika ukopanih nakon što su pobijeni. Dana 26. septembra 1995. spremao sam se da krenem iz brigade na zadatak u Krajinu. Oko 9 sati tog jutra vidio sam Popovića na ulazu u zgradu komande Zvorničke brigade. Pod miškom je imao smotanu kartu. Otišao je uz stepenice. Kasnije, kada sam se 20. oktobra vratio iz Krajine, čuo sam da su nekoliko pripadnika inženjerijske jedinice iz brigade, neki pripadnici vojne policije i Drago Nikolić učestvovali u ponovnom pokopavanju zarobljenika koji su pobijeni u julu 1995. Ostale koji su učestvovali je doveo Popović, uključujući neke pripadnike vojne policije Drinskog korpusa koja je obezbjeđivala područje i regulisala saobraćaj na mjestima gdje su se vršila ponovna pokopavanja. Čuo sam da je Popović u toku ove operacije nosio civilnu odjeću. Čuo sam da su neke mašine za zemljane radove i ljudstvo Zvorničke brigade učestvovali u prvobitnom pokopavanju i iskopavanju, ali nemam informaciju da li su učestvovali u stvaranju sekundarnih grobnica. Čuo sam također da su Popović i Drago Nikolić mijenjali vozače kamiona u pravilnim razmacima i da su neki inženjeri Zvorničke brigade tovarili leševe iz primarnih grobnica. Čuo sam i to da su i Popović i Beara nadzirali radove za vrijeme operacije ponovnog ukopavanja, ali da su nosili civilnu odjeću. Otišao sam u štab iz civilne zaštite i rekao sam da mi odlazimo. Da ovakve zadatke nećemo izvršavati. Pa smo znali da će biti ovi zadaci. Ja, a vjerovatno i drugi, ne bi došli ovdje u Bratunac da obavljamo ove nepojmljive zadatke. U septembru 1995. kontaktirao me potpukovnik Popović, načelnik bezbjednosti Drinskog korpusa, i rekao mi da obavim premještanje leševa muslimana iz Glogove. Koordinirao sam akciju otkopavanja i ponovnog zakopavanja tijela muslimana u periodu od sredine septembra do oktobra 1995. godine. Ovo je urađeno u suradnji sa vojnom policijom Bratunačke brigade, civilnom policijom i dijelovima 5. inženjerijskog bataljona Drinskog korpusa. Na sastanku komande Bratunačke brigade u oktobru 1995. godine okupljenim oficirima iz komande, među kojima je bio i pukovnik Blagojević, podnio sam izvještaj da smo dobili zadatak da za glavni štab Vojske Republike Srpske izvršimo operaciju premještanja leševa muslimana. U maju 1996. kad sam već bio demobilisan iz Vojske Republike Srpske i radio u Ministarstvu za izbjeglice i raseljena lica u Bratuncu, izvršio sam primopredaju kase u kojoj se nalazila obavještajna i bezbjedonosna dokumentacija, uključujući odluke i naređenja, te stvari od vrijednosti, na primjer novac, koja je bila vlasništvo organa za bezbjednost i obavještajne poslove. U prisustvu komisije uništeni su dokumenti koji su mogli da kompromituju mene i Bratunačku brigadu.
Ti dokumenti odnosili su se na događaje u Srebrenici 1995. godine. U decembru 1999. dobio sam iz Međunarodnog kaznenog suda za bivšu Jugoslaviju poziv za razgovor. Neposredno pred ovaj razgovor bio sam pozvan na sastanak u štab Zvorničke brigade. Tu su bili prisutni i neki civilni advokati iz Beograda. Advokati. Advokati su nas upoznali sa našim zakonskim pravima. General Miletić je apelirao na naš patriotizam i zamolio nas da ne otkrivamo informacije koje bi mogle naškoditi državi, a general Andrić je rekao da treba da kažemo što manje možemo. O ubijanjima. Nakon mog razgovora sa Međunarodnim kaznenim sudom za bivšu Jugoslaviju, opet sam se sastao sa generalom Andrićem. Tema našeg razgovora je i ovaj put bila ista, a on je htio da zna da li sam Međunarodnom kaznenom sudu za bivšu Jugoslaviju govorio o ubijanjima. Državna bezbjednost. Neposredno pred moj razgovor sa Međunarodnim kaznenim sudom za bivšu Jugoslaviju posjetila me i državna bezbjednost i zapriječeno mi je da ne smijem ništa reći o njihovom učešću u ovoj stvari. Opet. Nekoliko mjeseci nakon prvog sastanka održan je sličan sastanak u štabu Zvorničke brigade sa istim osobama i Draganom Obrenovićem. General Miletić i general Andrić su nam ponovili da Međunarodnom kaznenom sudu za bivšu Jugoslaviju ne dajemo nikakve informacije u vezi sa događajima koji su se desili u Srebrenici.